Zahvaljen Isuse Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Dobra vam večer. Evo danas je 25.11. Sveta Kata. I dan kada donosimo Majci Mariji 25 ruža što nam je rodila ljubav, želimo joj ovim malim znakom pažnje zahvaliti. Sada ćemo izmoliti zdravo kraljice na jednu posebnu nakanu. Zdravo kraljice, majko milosrđa, života slasti i ufanje naše zdravo. K tebi vapijemo prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle, zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka Djevice Marijo. Evo predajmo Majci Mariji i sve vaše nakane i molimo je da usliši molbe i vapaje svih vas koji ćete gledati ovaj video. Kraljice mira, moli za nas i blagoslovi nas. Evo ruže su u ruci naše majke Marije, kraljice mira. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslovljena vam i ugodna večer s Bogom.